Na bazenu sportskog centra Požarevac tokom vikenda biće organizovana dva sportska događaja, četvrti plivački kup Požarevca i međunarodni vaterpolo turnir. Prethodni plivački kup Požarevca okupio je oko 100 takmičara. I ove godine očekujemo otprilike toliki broj. Naša deca, naši plivači iz plivačkog kluba Tri Svim i plivačkog kluba Delfin 012 imaće isto prilike da se predstave. Svi takmičari po kategorijama će dobiti medalje. Takmičari koji su pobednici u apsolutnim kategorijama dobit će novčane nagrade, klubovi će dobiti pehare. Takmičari uzrasta od 7 do 17 godina bit će podeljeni u 4 kategorije. Novčana nagrada za prvo mesto iznosi 10.000 dinara, drugo 8.000, dok će trećeplasirani dobiti nagradu u iznosu od 4.000 dinara. Pokrovitelji sportskih događaja na bazenu su Sportski centar Požarevac, Grad Požarevac i Sportski savez Grada Požarevca. Mi smo, kao što znate, još 2021. godine odlučili da Požarevac zaslužuje jedno takmičenje u plivanju na godišnjem nivou, da kažemo najmanje jedno, s obzirom da do tada nismo imali neko zvanično takmičenje kada su u pitanju plivački sportovi. I na taj način to dajemo mogućnost svim našim mladima i deci koji treniraju tokom celog leta na gradskom bazenu da iskoriste to, da se prijave i da se takmiče. Naravno i u cilju motivacije mlađih da se bave plivačkim sportovima, znamo da je plivanje jedan od bazičnih sportova, tako da eto nadamo se da ćemo naredne godine imati još više mladih i dece na našem bazenu, iako je ove godine to zaista bio jedna lepa slika svakog dana ovde na bazenu posle radnog vremena, zaista dosta klubova je treniralo i dosta dece bilo na bazenu. Plivački kup Požarevca počinje u nedelju 31. avgusta u 8.30, a dodela pehare oko 13 časova. Drugo takmičenje je internacionalni vaterpolo turnir Bane Bos u čast Branimira Slavujevića, vaterpolo trenera i entuzijaste. Termini za odigravanje su u subotu, čim se završi plivački miting, krećemo da igramo po grupama, a u nedelju je glavni dan gde će se igrati za peto, treće i finale za prvo mesto. Nagrade su medalje i pehari. Posle toga organizujemo jedno druženje ovde, tako da se nadam velikom broju ljudi, postavit ćemo tribine, pozivam građane da uveličaju naš događaj. Članovi vaterpolo kluba Požarevac trenirali su i po dva puta dnevno tokom leta. Za ovo jedno ozbiljno bavljanje vaterpolom i za neke ozbiljne rezultate na visokim nivoima, vaterpolo mora da se trenira od 5 do 7 dana u bazenu. Mi preko leta naravno imamo te uslove, nije nikakvih problema bilo. Nadam se da će uskoro biti uslovi i preko zime da se to trenira. Na turniru će se takmičiti juniori i seniori vaterpolo klubova Požarevac, Bor, Lajkovac, Gračanica, Paraćin i vaterpolo klub Lokomotiva iz Skoplja. Utakmice po grupama će se igrati u subotu 31. avgusta posle završetka četvrtog kupa Požarevca, dok će se finalne utakmice odigrati u nedelju 1. septembra.